A transplantaciju jetre šestomjesečne Nikoline Vulinović iz Zvornika, koja je rođena bez žučnih kanala i kojoj je dijagnostifikovana ciroza jetre, potrebno je prikupiti 115.000 evra. Liječenje i transplantacija jetre u italijanskom Bergamu trebalo bi što prije da se obave, jer se zdravstveno stanje ove bebe iz dana u dan pogoršava. Svi možemo pomoći pozivom na humanitarni broj 1416 ili uplatom novca na žiroračun. Nikolina je rođena u decembru prošle godine. Početkom ove godine ljekari su ustanovili da Nikolina boluje od ciroze jetre. Tada je počela agonija četvoročlane porodice Vulinović i borba za život kćerke i sestre. Nikolina je od februara na Institutu za majku i dijete u Beogradu. Trenutno se nalazi na intenzivnoj njezi. Ljekari njoj daju raznorazne lijekove da bi spriječili da ta voda ne bi ugrozila pluća, srce i ostale organe. To dijete je non stop na infuziji. Non stop je prikačeno na nešto. Teška bolest uzrokuje svakodnevno mršavljenje, gubljenje krvi, proteina. Nikolinu u životu održavaju aparati, roditelje i dvogodišnju sestru Kristinu, Vjera i Nada. Ne postoji drugi način nego da dijete što hitnije dođe do te klinike u Bergamu. I eto, to je jedina nada i za nas i za našu bebu. Za hitnu transplantaciju jetre je potrebno 115.000 evra i pomoć ljudi plemenitog srca, jer Nikolinini roditelji sami ne mogu finansirati jedini put ka ozdravljenju. Moja najveća želja trenutno je da prikupimo taj potrebni novac i da Nikolinu prebacimo u Italiju i da bude zdrava. Pozivam sve dobre i humane ljude da pozovu broj 1416 da pomognu u liječenju moje ćerke ili Nikolini. Novac za Nikolinino liječenje možete uplatiti na žiroračun u Novoj banci ili pozovite humanitarni broj 1416.